Pa vidite, ono, porodična medicina je osnova zdravstvenog sistema, to smo uvijek govorili, 19. dan porodične medicine je izraz nekakvog kontinuiteta, dakle, gdje smo potpuno posvećeni edukaciji, unapređenju kompetencija, dakle, teme koje su obuhvaćene sve ono što je djelokrug rada, dakle, porodične medicine, dakle, masovne nezarazne bolesti, metabolički sindrom, urgentna stanja, ono što je sigurno vidite, to je konferencije, promovisat ćemo neke dokumente koji će biti obavezujući dakle, za praksu porodične medicine, to je vodič za plućnu hipertenziju koju smo radili zajedno sa udruženjem kardiologa, također jedan algoritam za zbrinjavanje pacijenata koji imaju kronične bubrežne bolesti, a imaju dijabetes tip 2, on je ostao u suradnji sa udruženjem kardiologa, nefrologa, endokrinologa i udruženja doktora porodične medicine. Također bit će jedan zanimljiv panel za mlade doktore. Evo želimo zaista da saznamo iz njihovog ugla kakva je percepcija porodične medicine generalno, gdje su eventualno izazovi, zbog čega se oni teško odlučuju na specializaciju iz porodične medicine. Mi želimo da saslušamo njihov stav kako bi pokušao zaista da damo određene smjernice donosiocima zdravstvene politike da mijenjamo i mi naš kurs i pristup. I ono što je sigurno značajno, taj okrugli sto koji imamo sutra, on je nosioc ove konferencije, dakle tema je finansiranje primarne zdravstvene zaštite, trezor, da li je to odgovor na sve ove izazove i kuda ćemo u narednom periodu, ali definitivno imamo problem sa situacijom kadrova i mi to moramo zaustaviti kojim mjerama, nadam se da ćemo sutra zaključiti. Oko učesnika dakle se dolazi? Pa učesnika ima preko 250 iz cijelog regiona Republike Srpske, iz Hrvatske, iz Srbije, Federacije, dakle imamo goste iz Izraela, iz Skoplja, javit će nam se video linkom, tako da je to ovo regionalni skup za istraženje.